još jedan. Naime, Teodora Gavrilović i Uroš Jovanović, oni su i drugari, i kompozitori, i muzičari, dolaze iz Aranđelovca. Oni su komponovali pesmu Napravili smo bend. I sada će je otpevati. To je pesma broj 2 na disku. Uživajte, što da vam kažem. Ja Bože, jesmo spremni? Idemo! Najveći skeptici su sad sigurni da je nama budućnost, ova muzička bar.